ko torta sa jagodama sastojci za piškotu, 3 jajeta, 3 kašike brašna, 3 kašike šećera, 1, 2 kesice praška za pecivo za fil, 2 kesice pudinga od vanile, 500 ml mleka, 2 kašike šećera, 125 g margarina, 1 kesice šlaga, 800 g jagoda, 150 g čokolade, 5 kašika ulja, 2 do slatke pavlake priprema za piškotu penasto, umutite 3 belanca, Postepeno dodajte šećer pa jedno po jedno žumance. Brašno sjedinite sa praškom za pecivo pa dodajte u prethodnu smesu i lagano promešajte. Izlijte u podmazan kalup i pecite u prethodno zagrejanoj rerni na 200 stepeni 30 minuta. Kada je piškota gotova ostavite da se ohladi a zatim je prelijte sa jedan dl toplog mleka. Za fil u mleko stavite šećer pa kada provri skuvajte puding. Kada se prohladi dodajte penasto umućen margarin. Posebno ulupajte šlak pa i to sjedinite sa filom. Premažite piškotu sa dva, 3 fila pa zatim preko fila poređajte jagode. Čokoladu otopite sa uljem na tihoj vatri pa prelite preko jagoda. Slatku pavlaku penasto umutite i špijarajcem dekorišite tortu. Ostavite par sati da se rashladi u frižideru pa secite na kriške i služite. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.